pronaći svog anđela čuvara, to je najčešće i najsudbonosnije pitanje. Ono što za početak, kako ja u šali kažem, i na nebu treba imati vezu, moj anđeo čuvar se bira najčešće po datumu rođenja i po vremenu kada oni vladaju. Dakle, anđeli prate putovanje duše kad se ona utjelovljuje u tijelo, dakle u trenutku rođenja, i to je naš anđeo čuvar, prate nas kroz cijeli život i ispraćuju našu dušu kada izlazi iz tijela i odlazi u duhovnu sferu.